i kao naknada za uvrede koje ste nanosili bezgrešnom srcu Marije. Vjerujem u Boga kao Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i vo Isusa Hrista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je rođen pod svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijom Pilatom, raspetom mrtvim pokopan, sašao zašao na nebesa, sjedi desne Boga Oca svemogućega.
blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako je sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od svakoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine, i svjetlost vječna vjekova. Počivao u miru Božjem. Amen. Otče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas i oprosti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas bio bičevan. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko
plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetu. Kako bijaše na početku, tako sada i vazda, u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine, i svjetlost vječna i svjetla njega. Počivo u miru Božje. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebo, tako i na zemlji. Naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas, sada i na čas smrti naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najbolje.
dođe kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebo, tako i na zemlji. Hlubu nas, svakdan i daj nam danas, i otpusti nama duga naša, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego i kako. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas krvnim okrunjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Tako mi jaši na početku, tako i sada i vasta i u vijeku. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Pokoj vječni, daruj mu Gospodine. Svjetlost vječna, svjetla njeva. Počiva u miru Božijem. Amen. Zdravo kraljice, majko milosrđa, živote slasti, uklanje naše zdravo. Tebi vapijemo, prognani sinovi revini, tebi utišemo, trgujući i plaćući ovoj susnoj dolini. Hrani dakle te dovolite naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona. Počivao u miru Božijem. Amen.
A sada ćemo izmoliti litanije krvi Kristove, zazivajući krv Kristovu na dušu našeg pokojnog anđelka i za naše duhovne i tjelesne potrebe. Pa imate tu na platnu, možete pratiti. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Sine otkupitelju svijeta Bože, duše sveti Bože, sveto trojstvo jedan Bože, krvi Krista jedinorođenoga Sina vječnoga Oca, krvi Krista utjelovljene riječi Božije, krvi Kristova novoga i vječnoga zavjeta, krvi Kristova u smrtnoj borbi na zemlju potekla, krvi Kristova koja si kod bičevanja izvirala, krvi Kristova ispod trnove krune prokapala, krvi Kristova na križu prolivena, krvi Kristova cijeno našega spasenja, krvi Kristova bez koje nema oproštenja, krvi Kristova u Euharistiji okrepo i čišćenje duša, krvi Kristova rijeko milosrđa, krvi Kristova pobjednice zlih duhova, krvi Kristova snago mučenika, krvi Kristova jakosti priznavalaca, krvi Kristova koja rađaš djevice, krvi Kristova čvrstoću onih koji su u pogibli, krvi Kristova okrepo umornih, krvi Kristova u plaću utjeho, krvi Kristova nado pokornika, krvi Kristova utjeho umirućih, krvi Kristova mire i milinost srdaca, krvi Kristova jamstvo vječnoga života, krvi Kristova koja izbavljaš duše iz čistilišta, krvi Kristova svake slave i časti predostojna, jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. I postada smo kraljevstvo Boga našega. Pomolimo se. Oče, koji si po krvi svoga jedinorođenca otkupio svijet, uzdrži u nama djelo svoga milosrđa, kako bi sjedinjeni s Isusom, posrednikom novoga saveza, postizali plodove svoga otkupljenja. Po istome Kristu, Gospodinu našem. Amen. Pokoj vječni daruj mu, Gospodine, počivao u miru Božijem. Najvjernija odvjetnice, na braniku stoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in paths of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for You are with me.
your rod and your staff, they comfort me. Pokoj vječni, daruj mi Gospodine. Počivao u miru Božjem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Braćo i sestre, sabrali smo se u vjeri u našoj crkvi Svetoga Nikole Tavelića da molimo za pokoj duše našega Anđelka Čavraga. Pokajmo se za grijehe i otvorimo se Božjem milosrđu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože svemogući Oče, vjerujemo da je Tvoj Sin Isus umro i uskrsnuo za naše spasenje. Pokojni Anđelko umro je u toj vjeri. Kao što je s Kristom umro, daj da s Kristom i uskrsne na bolji život. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige o Jobu. Job progovori i reče: O kad bi se riječi moje zapisale i kad bi se u mjed tvrdu urezale, kad bi se željeznim blijetom i olovom u spomen vječan u stijenu uklesale. Ja znadem dobro, moj Izbavitelj živi i posljednji će on nad zemljom ustati. A kad se probudim, k sebi će me dići i svoje ću puti tad vidjeti Boga. Njega ja ću kao svojega gledati. Riječ Gospodnja. K tebi, Gospodine, uzdižem dušu svoju. Spomeni se, Gospodine, svoje nježnosti i ljubavi svoje dovijeka. Ne spominji se grijeha moje mladosti ni prijestupa, spomeni me se po svojoj ljubavi radi dobrote svoje, Gospodine. Odagnaj tjeskobe srca moga, iz bojazni mojih izbavi me. Vidi nevolju moju i muku i oprosti sve grijehe moje. Čuvaj dušu moju, izbavi me. Neću se postidjeti, jer se tebi utekoh. Nedužnost i čestitost nek me štite, jer u tebe se uzdam, Gospodine. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja sam uskrsnuće i život, govori Gospodin. Tko u mene vjeruje, neće umrijeti nikada. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama.
Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebe, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Neka se ne uznemiruje srce vaše. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U domu oca mojega ima mnogo stanova. Da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Reče mu Toma: Gospodine, ne znamo kamo odlaziš, kako onda možemo put znati? Odgovori mu Isus: Ja sam put i istina i život. Nitko ne dolazi ocu osim po meni. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Braćo i sestre, upravo smo čuli biblijska čitanja i volio bih da otvorite i srce i pamet kako bismo pod vodstvom Duha Svetoga mogli razumjeti što Bog danas hoće od nas, što nam svemogući Bog poručuje. I ako ste pozorno slušali i pratili biblijska čitanja, osobito sveto evanđelje, tada ste mogli razumjeti da je glavna misao, crvena nit tih čitanja, upravo život vječni. Život nakon smrti, život nakon zemaljske smrti. I mi danas, slaveći svetu misu, slaveći Euharistiju, kao vjernici, ispovjedamo upravo to. Ispovjedamo da nakon smrti dolazi život vječni po Isusu Kristu. Naš brat, pokojni Anđelko, bio je kršten u ime Isusa Krista. Primio je pečat, primio je križ na svoje čelo i s tim križem danas stupa pred lice Božije. Mi molimo u ovoj svetoj misi da mu Bog bude milosrdan, da Bog u susretu s njim iskaže svoje milosrđe i da ga primi u rajsko kraljevstvo. Po čemu nas? Zašto nas Bog prima u vječnost? Zašto bi netko bio u raju i na koji način? Naravno da mi ljudi to ne možemo u potpunosti shvatiti i nikada nećemo razumjeti, ali možemo se nadati da će Bog zbog naših dobrih djela, zbog djela ljubavi i zbog djela vjere primiti naše duše u rajsko kraljevstvo. Eto, u toj vjeri vas utvrđujem, tu vjeru navještam s ovoga svetoga mjesta. Dragi moji, sigurno da naš brat, pokojni Anđelko, sada pred licem Božim vadi djela ljubavi, djela vjere i potom će u konačnici suditi sam sebe. Bog prepoznaje, Bog je sudac koji samo vidi, koji čuje i koji prepoznaje tajne ljudskih srdaca. Što hoće reći? Nama je svako sprovodno slavlje prigoda da ne zaboravimo kako smo suci sami sebi. Za života, brate za života, čini djela ljubavi, čini djela vjere. I onda se ne bojim, onda se imam pravo nadati
da ćeš postići vječno spasenje. Bez ljubavi, bez vjere, mi kao vjernici nemamo se pravo nadati vječnom spasenju. Živite tako. Živite tako da Bog mogne jednoga dana, kad stupite pred njegovo lice, prepoznati i vašu vjeru i vašu ljubav. I to je zapravo najvažnija poruka ovoga sprovodnoga slavlja. Svi smo mi ljudi smrtni, prolazni, hodočasnici smo ovom zemljom. Ako smo hodočasnici, ako smo prolazni, ako smo smrtni, pa živi čovječe na način da budeš spreman položiti račun za svoj život, za svoje hodočašće. U tom duhu želim da ova zajednica, želim da svi mi ovdje okupljeni na Euharistiji budemo spremni još više živiti djela ljubavi, djela vjere. Želim da molimo jedni za druge, želim da molimo i za naše žive i za naše pokojne i želim da svi učvrstimo nadu spasenja. Želim da svi budemo vjernici koji se mogu nadati da će nakon smrti po Isusu Kristu dobiti vječni život. I u toj vjeri umro je naš brat Anđelko. U toj vjeri danas ga ispraćamo pred oltarom Gospodnjim i u toj vjeri sklapamo ruke, prigibamo koljena da ovaj čovjek, ovaj kršćanin bude primljen u rajsko kraljevstvo. A vi, braćo moja i sestre, nikada nemojte zaboraviti da je svako sprovodno slavlje zapravo proslava vjere, proslava uskrsnuća, proslava Isusa Krista, pobjednika nad smrću. I ako to nemamo pred očima, mi smo pogriješili prostor i vrijeme. Vjerujem da smo toga svjesni. Vjerujem da u poniznosti srca to itekako prihvaćamo. Vjerujem da su naše savjesti dovoljno dobro formirane da mognemo reći: Bože, pomozi mojoj nevjeri. Bože, pomozi mi biti boljim vjernikom. Bože, pomozi mi još više vjerovati, još više svjedočiti Tvoju ljubav, kako bih i ja jednoga dana mogao pred Tvoje lice stupiti upravo u poniznosti srca sa djelima po kojima mogu biti primljen u raj. A tebi, brate Anđelko, doviđenja, do susreta pred licem Božim, doviđenja, do susreta u zajedništvu s presvetim trojstvom, Bogom, Ocem, Sinom i Duhom Svetim. Amen. Sada se, braćo i sestre, zajedno pomolimo Gospodinu Bogu našemu, ne samo za preminuloga našega brata, već i za crkvu, za mir u svijetu i za naše spasenje. Za sve pastire crkve, da i sami mognu djelima izvršiti što riječju propovijedaju, molimo te. Za sve koji vode javne poslove naše zemlje, da promiču pravdu i mir, molimo te. Za sve koje more duhovne ili tjelesne boli, neka nikad ne pomisle da si ih ti napustio, molimo te. Za preminuloga našega brata Anđelka, da ga izbaviš iz vlasti tame i mjesta muka, molimo te. Da mu u svojoj dobroti sve grijehe zauvijek zaboraviš, molimo te. Da ga kod sebe smjestiš u prostranstva svjetlosti i mira, molimo te. Za preminule naše rođake i dobročinitelje,
da ih primiš u svjetlo svoga sjaja, molimo te. Za sve vjerne preminule, da im dadeš mjesto u nebeskom kraljevstvu, molimo te. Po Kristu, Gospodinu našemu. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. U Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, smirno Ti prinosimo ovu žrtvu za spas brata našega Anđelka, koji je za života vjerovao da je Tvoj Sin Isus dobri spasitelj svih ljudi. Molimo Te, daj da u Kristu nađe milosrdna suca, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On jedini smrt prihvati da nas od zakona smrti oslobodi, jedini je htio umrijeti da mi zauvijek Tebi živimo. I stoga s anđeoskim zborom združeni i mi te hvalimo i radosno slavimo. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se sluge svog anđelka kojega si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da on koji je krštenjem urastao u smrt Tvoga Sina postane dionikom i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostali naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Pomolimo se kao što nas je Gospodin naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Boži, Jaganče Boži,
Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Na svetu pričest dolaze samo oni koji vjeruju i koji su se ispovjedili. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine Bože, Tvoj nam je Sin Isus u pričesti svoga tijela ostavio hranu za posljednje putovanje. Daj milostivo da naš brat pokojni Anđelko stigne na vječnu gozbu u nebu po Kristu, gospodinu našemu. Braćo i sestre, kao vjernici izvršavamo dužnu službu sahranjivanja ljudskoga tijela. S pouzdanjem se pomolimo Bogu, kojemu sve živi, da uskrisi tijelo ovoga našeg brata, što ga raspadljiva ukopavamo, i zapovjedi da mu se duša pridruži svetima i vjernima. Milosadan mu bio na sudu da od smrti otkupljen, dugova oslobođen, s ocem izmiren i nošen na ramenima dobroga pastira, zasluži u pratnji vječnoga kralja uživati nepresušnu radost i društvo svetih. Pomozite, sveci Boži, ususret iziđite, anđeli gospodnji, primite dušu njegovu, ponesite je pred lice Svevišnjega. Primio te Krist koji te je pozvao i u krilo Abrahamovo anđeli te poveli. Primite dušu njegovu, ponesite je pred lice Svevišnjega. Pokoj vječni daruj mu, gospodine, i svjetlost vječna svjetlila mu. Ponesite je pred lice Svevišnjega. U ruke Tvoje, blagi Oče, povjeravamo dušu svoga brata Anđelka. Čvrsto se nadamo da će on i svi koji u Kristu preminu, s Kristom uskrsnuti u posljednji dan. Zahvaljujemo Ti za sva dobročinstva kojima si za ovoga smrtnoga života obdario svoga slugu. Ona su nam bila znak Tvoje dobrote i blaženoga zajedništva svetih u Kristu. Zato, gospodine, milostivo poslušaj naše molitve. Otvori sluzi svomu rajska vrata, a nama što ostajemo, daj da se uzajamno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi ususret Kristu i tako zauvijek budemo s Tobom i s ovim svojim bratom. Po Kristu, gospodinu našemu. Izražavam sućut obitelji našega pokojnog Anđelka, rodbini, prijateljima i znancima. Sućut izražavam i u ime fra Petra Horvata,
kao i u ime naših časnih sestara. Mi ćemo na kraju svetoga slavlja kratko sjesti i čuti julođi, a nakon toga pomalo krenuti prema groblju. Izvolite sjesti. Theodore was born on the 25th of March 1932 to parents Borjo and Mara Chabrak in Debeljaci near Banja Luka. There were seven children, Manda, Stipo, Janja, Anto, Anjelko, Slavka, and Mirko. He met his future wife, Maria, before his compulsory military service and asked her to wait for him. They married 3 years later and had their first child, Janja, in 1956. Like many of our grandparents, they lived a hard and simple life on the farm. There was no running water or electricity, and Dido would have to travel far with his horses to work in the forest, dragging timber to earn money. He decided to flee the communist regime for a better life for his family. So in 1958, he took off with some friends and headed first to Italy. There he was separated from the others, including his friend, who was going to use his money to buy train tickets. Instead, he was picked up by the authorities and taken to a camp. He left the camp and set out again, at one point almost turning back, but he eventually made it to the south of France, where the next big challenge was to find work. He told us a story of one job where he had to dig holes. He took the shovel and dug so hard that he broke the shovel. He was devastated, thinking that he was going to get into so much trouble, but when they got back to camp, everybody was amazed at how hard he had worked. I guess they didn't understand how he had to prove himself and earn money to survive. His wife and daughter finally joined him 2 years later, and their second daughter, Nadine, was born in 1963. They saved up and put a deposit down for an apartment, but in one of those funny twists of fate, the builder went bankrupt, and after getting their deposit back, Theodore decided to follow some friends to Australia, as they used to write about how good their life was here. The family of four arrived in Australia in 1968, and they settled in Granville. Theodore worked for the railways as a handyman. He would always come home and go straight to his man cave at the back of the garden to tinker around with his tools, make his own fishing equipment, and look after his garden. Weekends were always spent with friends, and he loved to entertain. The travel bug always stayed with him, and he bought a caravan and travelled all over New South Wales, Queensland, Victoria, and South Australia. Both daughters married, and Dido gained 2 sons, Vlado and Boris. When their first grandchild, Gordana, was born, she was their pride and joy. No matter how tired they both were at the end of the day, Dido would always talk Barker into making the trip to Marrickville to see Gorky. Later on, they decided to buy acreage in Valla, where they eventually retired. But it wasn't really a retirement, as they had to clear the land, work the 300 macadamia trees, and tend to all their animals, fruit trees, vegetable gardens, and eventually build a new home. The whole family has wonderful memories spending time on the farm and helping out. We enjoyed playing with and hand-feeding the little piglets and lambs who would mysteriously disappear by our next visit, but we would always have delicious meals of roast pork and lamb. It took a while for us to make that connection. They had a garden full of vegetables and fruit trees, including tropical fruit that we had never seen or tried before. Every time we left the farm, we would load up the car and even the trailer full of fruit, vegetables, and meat. Dido loved to play with his grandchildren, Gordana, Miroslav, Nicole, David, and Monica. I remember how at night he would chase us down the long corridor at his house to our bedroom, and we were all laughing. Dido would turn red in the face from laughing so hard, and we weren't sure who was having more fun. He also became a great-grandfather to Franco, Sebastian, and Clara. He was so gentle with his great-grandchildren, and they loved to see him. He affectionately became known as Stardi.
When Barker had to move to Sydney, we were all worried about how Dieter would survive by himself, but he wanted to stay there because that was his home. To our surprise, he became a master chef in the kitchen and would always ask for recipes and put his two cents in whenever someone else was cooking. When we went up to the farm, he would have a hot meal waiting for us and would even clean the house, which was pretty amazing for a man of his age. He still drove his tractor on the steep hills, but one day he rolled the tractor and ended up in the dam, which luckily wasn't full. We didn't even find out until much later because he didn't want to worry and upset us. As Dieter got older, it became hard for him to look after the animals, so the time came when he had to get rid of them. So instead, he started feeding the wild birds, and they would constantly visit him at the kitchen window, and they would even eat from his hand on the back veranda. Dieter never had a chance to return to his beloved homeland, but after reconnecting with his nephew Borjo, he would spend hours talking about family, friends, and the cello. This year, we had the chance to celebrate his 90th birthday. We sat around the fire, singing, drinking and dancing. And just a few weeks ago, we were all together to celebrate Clara's christening in Sydney. Dieter was good right until the end, independent and relatively healthy. It was a shock to lose you, but we are focusing on how lucky we were to have you for such a long time. We will miss coming to visit you in Bella. We will miss your laughing fits. We will miss your endless supply of biscuits and pickled pfefferonke. We will miss all your stories about back home, but most of all, we will miss you. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace.